Ruski PVO sistemi uništili su 4 ukrajinske bespilotne letelice u Belgorodskoj i Kurskoj oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Žrtava i štete nije bilo. Jedinice protivvazdušne odbrane Ukrajine odbile su vazdušni napad Rusije uništivši 11 dronova, a među metama je bio i Kijev, saopštile su ukrajinske vazduhoplovne snage. Bespilotne letelice uništene su iznad regiona Nikolaev, Čerkas, Vinica, Kijev, Dnjepropetrovsk, Harkov, Sumi i Donjeck, objavile su vazduhoplovne snage putem aplikacije Telegram. Očevici su na periferiji Kijeva čuli eksplozije koje su zvučale kao dejstvo jedinica protiv vazdušne odbrane. Napad je izveden na mjesto okupljanja stranih plaćenika u predgrađu Kijeva, rekao je koordinator proruskog pokreta Otpor u Nikolajevu Sergej Lebedev, pozivajući se na svoje kolege. On je naveo da je na sjeveru Pavlograda i Dnjepropetrovskoj oblasti izvršen napad na skladište municije i artiljerije oružanih snaga Ukrajine. Kao odgovor na napade oružanih snaga Ukrajine na civilne ciljeve, ruske trupe redovno izvode ciljane napade na vojne položaje i na ukrajinsku infrastrukturu, energetske objekte, odbrambenu industriju, vojnu komandu i komunikacije, podsjeća Sputnik. Istovremeno, sekretar za štampu predsjednika Rusije Dmitri Peskov je više puta naglašavao da vojska ne napada stambene zgrade i društvene ustanove. Za sada nema izvještaja o šteti uslijed napada ili pada ostataka dronova.